Sad se nalazim u Albaniji i vozim po Albaniji prvi puta u životu. I mogu vam reći da je jedno dobro iskustvo voziti po Albaniji. Prvo što primijetite kad uđete u Albaniji su bunkeri, a poslije bunkera su Mercedesi. A poslije Mercedesa je najstrašnije mjesto u Albaniji, a to je kružni tok. Prije možda 5 minuta ulazim ja u kružni tok, sa lijeve strane me obilazi jedan Mercedes, a sa desne strane me obilazi drugi Mercedes i svi idu ispred mene. I normalno da ih puštam jer Mercedesi su i zatamljeni su i u Albaniji su. Evo ga, sivi ispred mene ide, a ispred njega je ovaj još jedan. Još jedna stvar koja u vezi saobraćaja koja nije neobična, da jedan put neko upali sve 4 i počne blicati i preticati. Ni to nije neobično, sasvim normalno ovdje koliko vidim. Tako da, travel tip, ako putujete u Albaniju, morate se bojati kružnih tokova, jednostavno ne funkcionišu kao naši. Zašto, ja ne znam, da li ima neki zakon, ali eto. Pa znam da ima stvarno puno Mercedesa, zašto, ja ne znam, kako sam ja čitao to je jer su Mercedesi bili najudobniji za te puteve poslije ere Envera Hodže. Uglavnom, neće vam biti teško voziti po Albaniji, ako ste navikli da vozite u Sarajevu i Tuzli, ali na primjer neko ko je navikao da vozi u Banja Luci, njem će bilo teško jer niko ne daje žmigavac, a oni koji izlaze sa sporednih puteva na ove magistralne puteve izbace pola auta napolje i čekaju da neko stane. Međutim, niko ne staje, svi ga zaobilaze. Također sam primijetio i mopede koji idu jedno 100 na pola puta, idem 80, samo moped Tomos neki prođe kraj mene, obiđe me. Stvarno. I tako sam se jedan put uključio na autoput. Kako, ne znam, jedan put je autoput koji, kao vidite, nema jedne trake i može imati 3, 4, pa možda i 5. Ipak ima 2 trake i prvi puta traktor koji vozi sjeno je na autoputu. Ali eto, ništa neobično. Autoput nema traka za ulaženje, odnosno traka za ubrzavanje, nego se jednostavno direktno uključite na autoput i odnosno na saobraćaj koji ide 100 na sat, šta fali, jevi ga. Nije to neki sad ogroman problem. Evo vidite sad ovdje. Znači direktno iz restorana idete 100 na sat. Šta fali? Na primjer, ovaj čovjek sad pravi sebi 4. traku, iako samo 3 imaju. Nije problem nikakav.